U organizaciji gradske uprave, odjeljenje komunalne policije, centra za socijalni rad i nekoliko udruženja za djecu ometenu u razvoju organizovan je izlet za najmlađe, prilikom čega je akcenat stavljen na važnost zaštite životne sredine. To su djeca kojim je potrebna potreba i njega drugog lica, trećeg to jeste, i organizovali smo izlet u etno selo i Semberski salaš, čisto da probudimo svijest kod djece i kod svih naših građana kada je u pitanju zaštita životne sredine. I prošle godine su ta udruženja uzela učešće u aprilu mjestu čistoće i nama je čast odjeljenju komunalne policije i gradskoj upravi da ta djeca budu aktivna kada je u pitanju april mjesec čistoće zbog buđenja svijesti i jednostavno da taj april nekako bude i navika da bude svi 12 mjeseci, a ne samo jedan mjesec. Došli smo ovdje da damo svoj skroman doprinos, a naše geslo je svako ili izreka svako prema svojim mogućnostima, svako daje onoliko koliko može, evo mi možemo ovoliko da damo, da se pojavimo, da podržimo akciju. Sinoć smo držali jednu radionicu na temu ekologija. Djeca su upoznata šta je to, šta se radi, šta oni mogu, šta ne mogu, koliko mogu doprinijeti. Radosni smo i što učestvujemo na ovom izletu zajedno i sa djecom iz udruženja NADA. I drago nam je što smo dobili priliku prvo da se naša djeca druže sa djecom iz udruženja NADA, a druga stvar što imamo priliku da pokažemo da su djeca svjesna toga da je planeta ugrožena i da je bitno da se to istakne, pa da i odrasli vide tu poruku koju djeca šalju. Ovakve društvene aktivnosti djeci ometenuju razvoju, potrebne su češće, istakli su predstavnici udruženja, jer njihov iskren osmijeh kada se druže i razmijeni iskustva ništa ne može zamijeniti.